Ove godine komisija u sastavu Ninoslav Nikićević, Ivan Urošević, profesori sa Poljoprivrednog fakulteta iz Zemuna i Branko Popović, doktor nauka sa Instituta za voćarstvo, su ocenili 102 uzorka i doneli odluku koja će biti, znači, saopštena na samom zvaničnom otvaranju festivala, a ocenjivali su u dve kategorije, u kategoriji destilerije i u kategoriji poljoprivredna gazdinstva.